Predsjednica Privremenog organa opštine Babušnica Ivana Stojičić uručila je Svetosavske nagrade opštine Babušnica. Najviše opštinsko priznanje u oblasti obrazovanja i vaspitanja dodeljeno je Mili Đorđević, učenici 3. razreda srednje škole Vukaradžić sa domom učenika. Mila Đorđević tokom dosadašnjeg školovanja ima kontinuitet u postizanju zapaženih rezultata i napredovanju. Priznanje je umjesto nagrađene primio Nikola Đurić, direktor srednje škole Vukaradžić iz Babušnice. Mila je jedan izuzetan učenik, njen rad u našoj školi iz godine u godinu, jednostavno rečeno, napreduje. Ona je prošle školske godine osvojila prvo mesto na republičkom takmičenju iz latinskog, učestvovala na brojnim drugim takmičenjima gde je imala zapažene uspehe. Recimo godinu pre toga je bila druga na republičkom, takođe iz latinskog. Prosto zaboravit ću ja sad ako krenem da nabrajam sve njene uspehe. Zaista je jedan briljantan talenat i prosto i ove godine očekujemo brojne nagrade. U kategoriji prosvetnih radnika Svetosavska nagrada dodeljena je vaspitaču predškolske ustanove Dečija radost iz Babušnice Aleksandri Milovanović. Svoj rad Aleksandra Milovanović navodi se u obrazloženju komisije, između ostalog ogleda u unapređenju saradnje sa roditeljima i predstavnicima lokalne zajednice kroz zajedničke projekte uključivanja zajednice u sam proces vaspitno-obrazovnog rada. Meni je zaista velika čast što sam danas ponela ovu Svetosavsku povelju, s obzirom da je ovo jedno od najvećih priznanja iz oblasti obrazovanja. Nisam očekivala nagradu, zbunjena sam, pomešana su mi osjećanja i srećna sam i zbunjena. Ovo mi je definitivno vetar u leđa da radim još više, još bolje, da još bolje unapređujem vaspitno-obrazovni rad zbog naše dece, ali ne samo zbog dece, i zbog same ustanove i mesta u kome živimo. Opština Babušnica značajna sredstva ulaže u obrazovanje, u poboljšanje uslova rada i unapređenje obrazovnog procesa, rekla je ovom prilikom Ivana Stojičić, predsjednica Privremenog organa Babušnice. Lokalna samouprava, kao što sam više puta pominjala, najveću pažnju posvećuje najmlađim stanovnicima naše opštine i iz tog razloga i veći deo budžeta se opredeljuje baš za ulaganje i poboljšanje obrazovanja u našoj opštini. Najznačajniji projekat koji je opština Babušnica imala u prethodne 3 godine je svakako predškolska ustanova Dečija radost, koja je kompletno rekonstruisana, uloženo je oko 70 miliona dinara. Što se tiče osnovnog obrazovanja, ove godine planiramo uređenje dvorišta u osnovnoj školi Despa Stefana Zarević. Takođe su rekonstruisane 2 osnovne škole na teritoriji naše opštine, seoske škole. A najveći projekat u nekom budućem periodu je svakako ulaganje u srednje obrazovanje i kompletna rekonstrukcija srednje škole u Babušnici i izgradnja sportske hale. Pored povelje, odlukom o nagradama opštine Babušnica u oblasti kulture, nauke, sporta, obrazovanja i vaspitanja, laureatima je pripala i nagrada od po 50.000 dinara.